قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah. Ja njemu nikoga ne smatram ravni. Kud taqwa al-mawla zadan, wa tamassak fi Qur'ana, in anta habaka Allahu ikrama. Studio sebi. Ma agroba al-mawta jidda, ataka yashtaddu shadda. Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu na više mjesta govori o tome kako Allah Đelešanuhu sve određuje, kako se ne može ništa desiti bez njegove dozvole, kako on je najobičniji list sa drveta ne može pasti bez njegovog odobrenja. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu kaže da je prvo što je Allah Đelešanuhu stvorio bilo upravo pero, i da je Allah Đelešanuhu rekao peru piši, a pero upitalo šta da pišem, a Allah Đelešanuhu rekao piši sve ono što će se desiti do sudnjega dana. Raspravljati o kada i kaderu jeste pogrešno i zabranjeno. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selleme izišao pred ashabe koji su bili okupljeni i razgovarali o kada i kaderu. Kaže jedan od ashaba, kada sam ga pogledao, njegovo lice izgledalo kao da ste raspučili ruman, nar u njega. Dakle, toliko je pocrvenilo kao boja od nara koja se prospe po bijeloj odjeći ili bijelom ozaranom licu. Pa je rekao, šta je to s vama? Zašto poništavate, zašto negirate jedan dio knjige s drugim? Zaista su zbog ovoga uništeni narodi prije vas. Iz serijala predavanja na temu Imanski šarti predstavljamo audio izdanje Vjerovanje u kada i kader, šesti imanski šart, predavač dr. Zuhdija Adilović. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, draga braćo, cijene sestre, dragi vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas govorimo o zadnjem šestom imanskom šartu, temelju imana, koji glasi vjerovanje u Allahu wa Đelešanuhu odredbu. El imanu bi qada illahi wa qadari. Vjernik u svevišnjeg Allaha Đelešanuhu sa svim njegovim svojstvima savršenstva i najljepšim imenima čvrsto vjeruje da sve što se dešava biva isključivo sa njegovom odredbom, da ništa ne promiče njegovoj moći i njegovoj volji, te da se sve odvija po strogo određenom planu kog je Allah Đelešanuhu zacrtao. Allah Đelešanuhu u Kur'anu Kerimu na više mjesta govori o tome kako Allah Đelešanuhu sve određuje, kako se ne može ništa desiti bez njegove dozvole, kako on je najobičniji list sa drveta ne može pasti bez njegovog odobrenja. Ja ću ovdje citirati samo nekoliko ajeta koji upućuju na tu veliku činjenicu koja kod vjernika ima veliki značaj i ulogu i utjecaj na njegov život i njegovo ponašanje. Allah Đelešanuhu kaže: Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha wa ma taghidu al-arhamu wa ma tazdad wa kullu shay'in 'indahu bi miqdar. Allah Đelešanuhu zna sve ono što svaka ženka nosi u svojoj maternici i kod njega je sve s mjerom. Allah Đelešanuhu jasno govori o tome kako je kod njega sve s mjerom i sve od njega određeno. U drugom ajetu stoji: Wa in min shay'in illa 'indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. I riznice svega jesu kod nas, odnosno kod Allaha Đelešanuhu, i mi iz njih
ne spuštamo ili ne dajemo izuzev sa strogo određenom mjerom. Inna kulle še in halaknahu bi qadar. Zaista smo mi, kaže Allah dželle šanuhu, stvorili sve po strogo određenoj mjeri. Dalje kaže Allah dželle šanuhu, kul innal amra kullahu lillah. Reci, zaista sve pripada Allahu. Zaista Allah svime vlada. Zaista Allah sve određuje. Walillahi ghaibu as-samawati wal-ard wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal 'alayhi wa ma rabbuka bighafilin 'amma ta'malun. Zaista Allahu pripadaju tajne nebesa i zemlje i njemu se sve vraća, odnosno sve on određuje. Zato se na njega osloni, a zaista Allah dželle šanuhu vidi i zna dobro šta vi radite. Dalje kaže Allah dželle šanuhu: "Lehu mulku as-samawati wal-ard yuhyi wa yumitu wa huwa 'ala kulli shay'in qadir." Njemu pripada vlasništvo nebesa i zemlje, on je onaj koji oživljuje i usmrćuje i on sve može. Mnogo je ajeta koji govore o ovoj velikoj činjenici i uistinu kada mu'min, vjernik, posmatra ovu tematiku, njemu je sasvim jasno da je logički slijed prethodnih temelja imana upravo ovaj. Dakle, čvrsto ubjeđenje da sve ovo što se dešava, kompletan sistem kojim funkcioniše cijeli kosmos, sve što postoji, jeste djelo svevišnjeg Allaha dželle šanuhu i da sve to nije prepušteno samo sebi, nego da se sve to dešava po strogo određenim zakonitostima, po strogo određenom planu kog je Allah dželle šanuhu napravio, odnosno zapisao i po njegovoj odredbi dao da se realizira u vremenu i prostoru. Međutim, vrlo je teško razmišljati o ovoj temi ako je izdvojimo iz konteksta ostalih temelja imana, vjere u Allaha dželle šanuhu. Naime, pogotovo kada se radi o ljudima koji nisu dovoljno proučili ove temelje, nisu se zadojili kuranskim principima i istinama i pravilima koje se odnose na sve temelje imana i na takav način ne mogu da dokuđe suštinu ovoga temelja. Tako ćete vrlo teško naći bilo kojeg muslimana, prosječno obrazovanog, koji slabije pozna islamske znanosti, da će moći tako jednostavno i lahko prihvatiti tu činjenicu da je sve određeno. Odmah normalno prelazi na konkretnu stvar pa kaže, ako su recimo moja djela određena, kako i zašto onda da me Allah dželle šanuhu za njih kazni? To je sasvim pogrešno i nikako se o toj temi ne može na ovakav način razgovarati. Zato jeste islamska ulema, govoreći o ovoj temi, napravila podjelu, stepenovala iman, vjerovanje u ovaj temelj na 4 dijela ili 4 stepena. Prvi stepen jeste čvrsto ubjeđenje da Allah dželle šanuhu sve zna. Govoreći o Allahu dželle šanuhu i vjerovanju u njega, istakli smo i rekli da Allah dželle šanuhu posjeduje sva svojstva savršenstva, da je on sveznan, da sve zna šta je bilo, šta će to biti do sudnjega dana. To je nešto što je sastavni dio vjere u Allaha dželle šanuhu. I to je prvi stupanj i vjerovanja u Allahu dželle šanuhu odredbu. Dakle, Allah dželle šanuhu je znao sve šta će se desiti, šta će se zbiti do sudnjega dana i poslije toga Allah dželle šanuhu kaže: "Elem ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fis-sama'i wal-ard? Inna zalika fi kitabin, inna zalika 'ala Allahi yasir." Zar ti ne znaš da Allah dželle šanuhu zna sve što je na nebu i na zemlji i da je sve to u knjizi zapisano? Zaista je to Allahu dželle šanuhu lahko. Dalje kaže Allah dželle šanuhu: "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, inna zalika 'ala Allahi yasir." Ne može se desiti ni jedna nezgoda, nesreća na zemlji niti u vama samima, a da to već nije zapisano u knjizi kod Allaha dželle šanuhu. Zaista je to njemu lahko. Dakle, vjerovati da je Allah dželle šanuhu sveznajući i da zna i da je znao sve što će se desiti do sudnjega dana, to je sastavni dio imana u Allaha dželle šanuhu. A drugi stepen jeste čvrsto ubjeđenje da je Allah dželle šanuhu sve to zapisao u pomno čuvanoj knjizi, u Levhi Mahfudu. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve selleme u jednom hadisu kaže: "Evvelu ma khalaqa Allahu al-qalam, fa qala lahu uktub, qala madha aktub." Dakle, duži hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem u kome stoji da je prvo što je Allah dželle šanuhu stvorio bilo upravo pero i da je Allah dželle šanuhu rekao: "Peru piši", a pero upitalo: "Šta da pišem?" A Allah dželle šanuhu rekao: "Piši sve ono što će se desiti do sudnjega dana."
To su velike istine za koje imamo potvrdu u kuranskim ajetima i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji su vjerodostojni i mi čvrsto vjerujemo u tu knjigu u kojoj je sve zapisano. Treći stepen vjerovanja u kada i kadar Allahu dželešanuhu odredbu jeste čvrsto ubjeđenje da se volja Allaha dželešanuhu realizuje u svim segmentima. Dakle, da ne može nikako doći volja Allaha dželešanuhu u kontradikciju sa voljom čovjeka, pa da bude realizovana volja čovjeka, a na račun volje Allaha dželešanuhu. I četvrti stepen jeste čvrsto ubjeđenje da je Allah dželešanuhu jedini tvorac i da su sve ostalo stvorenja koja su njemu podložna, njemu podčinjena. Allah dželešanuhu kaže: Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah dželešanuhu jeste tvorac svega i on svime upravlja. Postavlja se pitanje zašto je onda Allah dželešanuhu stvorio zlo? Međutim, kao vjernici dužni smo znati da Allah dželešanuhu nije stvorio apsolutno zlo. Dakle, nije dao ništa u čemu je potpuno zlo i nikakve koristi nema. Najveće zlo, ljudski gledano s naše strane, jeste Iblis, koga je Allah dželešanuhu stvorio i prokleo i kome je dozvolio da odvodi ljude od Allahove dželešanuhu upute. Međutim, i u stvaranju Iblisa ima i tekako velike mudrosti i velikih koristi. Prije svega, kajanje, teuba, pokajanje, dakle za grijehe koje ljudi čine nakon greške koju naprave, zaista je to jedan veliki čin priznanja Allaha dželešanuhu, vraćanja njemu kome se naš gospodar raduje i za koga svoje robove nagrađuje. Zatim, obožavanje Allaha dželešanuhu svojom borbom ili borbom ljudi, Allahovih robova protiv Iblisa i njegove vojske. Znači, Allah dželešanuhu je pružio mogućnost, dao ljudima razne vidove ibadeta, obožavanja kojima će steći nagradu kod Allaha dželešanuhu, kojima će se iskupiti za greške koje čine i to je jedna velika milost Allaha dželešanuhu u ovom pogledu, dakle, što je dao Iblisa i postavio taj izazov pred ljude. Zatim, treća od koristi vjernika kada je pitanje stvaranja Iblisa jeste i sabur, strpljivost nad izazovima koji prijete od strane Iblisa i njegove vojske. Ne odazvati se na njegove izazove u ime Allaha dželešanuhu znači steći isto tako veliku nagradu kod Allaha dželešanuhu. Dalje, vjernik koji proučava opasnost Iblisa i njegove vojske i njegovih spletki koje čini i pravi, njegove upornosti u odvođenju ljudi od Allahova dželešanuhu puta, jednostavno pribjegava Allahu dželešanuhu i od njega traži zaštitu. Dakle, saznanje o Iblisu jeste jedan od uzroka vraćanja čovjeka Allahu dželešanuhu i traženja zaštite kod njega, a to samo po sebi jeste veliko i svakako Allahu dželešanuhu ugodno djelo za koje ćemo biti nagrađeni. I pored svega što sam rekao, mnogi će postupiti drugom logikom, ne uzimajući u obzir sve što sam naveo, nego usko gledajući na ovu tematiku i vraćajući se na isto pitanje zašto će nas Allah kazniti za naša djela koja su nam bila unaprijed određena. To pitanje i to opravdanje, tu sumnju iznose nevjernici ili iznosili su nevjernici i u prijašnjim narodima i to je Kur'an i Kerim zabilježio na sljedeći način. Allah dželešanuhu kaže: "Sejekulu ladina ašraku lau šaa Allahu ma ašrakna wala aba'una wala harramna min šej, kezalika kezzeba ladina min qablihim hatta zaku ba'sana. Kul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, in tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun." Kaže Allah dželešanuhu: "Oni koji su mušrici, oni će govoriti da je Allah htio mi ne bi bili mušrici, ni mi, ni naši roditelji, niti bi zabranili bilo šta što je Allah dozvolio." Međutim, Allah dželešanuhu kaže: "Isto tako su lagali i oni koji su bili prije njih sve dok nisu našu kaznu iskusili." Kaže Allah dželešanuhu dalje: "Reci ti njima koji takve sumnje iznose, imate li vi za to dokaz? Dajte, donesite nam dokaz za svoje tvrdnje. Zaista vi slijedite samo vaše pretpostavke i samo se njima povodite." Kul falillahi al-hujjatu al-baligha falau sha'a hadakum ajma'in. Zaista Allah dželešanuhu posjeduje najjači dokaz i da je on htio zaista bi vas sve uputio. Dakle, Allah dželešanuhu u ovim ajetima izričito kaže da oni koji se pravdaju ovim riječima jednostavno lažu. Naime, kada je u pitanju odredba vizavi Allaha dželešanuhu, mi smo kazali da Allah dželešanuhu jeste sveznajući i da je sve to odredio. Ali kada se odredba posmatra u odnosu na čovjeka,
Mi svi znamo da je to čovjeku nepoznanica, da niko od nas ne zna šta je to u levhi mahfuzu zapisano. Dakle, niko od nas ne zna prije svoga djela šta mu je određeno. A svako od nas zna šta mu je zabranjeno, a šta naređeno. Šta to Allah dželešanuhu od njega traži, a šta mu zabranjuje. I prema tome ima mogućnost da bira prije nego što uradi samo djelo. A kada ga uradi, normalno da je već stvar jasna i gotova, on je bio u prilici da izabere šta hoće, izabro je ono što je uradio i zato će biti kažnjen ili nagrađen. Ali je nelogično, besmisleno da kažemo nakon što smo uradili neko djelo, evo, Allah je to znao, on je to mene odredio i ja nisam kriv za to. Naprotiv, Allah dželešanuhu jeste znao, ali je besmisleno isto tako kazati da se to desilo da Allah nije znao. Da Allah nije znao dok ga nismo mi uradili. Prema tome, stvar je više nego jasna. Niko ne pozna odredbu. To je tajna koju zna samo Allah dželešanuhu, a od ljudi traži ono što im je naredio, a isto tako im je zabranio određena djela i oni se toga trebaju pridržavati i u stanju su da biraju jedno ili drugo. Dakle, pravdanje kada i kadarom jeste logika nevjernika koji nemaju pravu predstavu o Allahu dželešanuhu. U drugom ajetu, govoreći o njima, Allah dželešanuhu kaže: وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. A kada oni urade neko ružno djelo, oni govore: mi smo zatekli naše roditelje, naše očeve, naše pretke da to čini i Allah nam to naređuje. Dakle, da ih slijedimo, da i mi to činimo. Reci: zaista Allah ne naređuje da se čine loša djela, razvratna djela. Etekuluna Allahi mala ta'lemun. A zar ćete vi o Allahu dželešanuhu govoriti ono što ne znate? سمعي وفي بصري يا أخي والود متصل بيننا في الحل والسفر. الله جل شانه نس نيه زدوجيو دراديمو بو اونومي što piše u Lehvi Mahfuzu. Dakle, on nas nije zadužio da tragamo o tome, nego naprotiv, objasnio nam je šta je dobro, a šta zlo i naredio da se dobra pridržavamo, a da se zla klonimo i zato će nas kažnjavati, a ne zbog toga što to piše tamo u Lehvi Mahfuzu, što je tako unaprijed određeno. Moramo imati u vidu činjenicu da je Allah Đelešanuhu objavio vjeru Islam i sve ove temelje imana ljudima sa jednim jasnim ciljem, a taj je da ovi temelji imana prouzrokuju određenu stvarnost, realnost, određen način ponašanja, organizacije i života ljudi u životu na ovome svijetu, a ne nikako tek tako samo temelje za sebe koji su teorija i nemaju nikakve veze s praksom. Allah dželešanuhu jasno kaže: in tekfuru fa inna Allaha ganiyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun innahu 'alimun bi dhati as-sudur. Allah dželešanuhu jasno poručuje: ako vi kufr učinite, ako budete nevjernici, pa zaista je Allah neovisan, zaista njemu ništa od toga ne treba. Wa la yarda li ibadihi al-kufr, ali on nije zadovoljan da njegovi robovi kufr čine, da budu u nevjerstvu. A ako mu budete zahvalni, on će biti zadovoljan s vama. Zaista niko neće snositi posljedice tuđih grijeha. A zatim ćete se svi Allahu vratiti, vašem gospodaru, pa će vas on obavijestiti o onome što ste činili. Zaista Allah dželešanuhu zna što vaše grudi kriju. Vidimo iz ovih ajeta jasno da Allah dželešanuhu u Kur'anu Kerimu stalno upućuje na ono što smo radili, da će čovjek odgovarati na svoja djela, da je jasno šta mu je činiti, a šta mu je zabranjeno činiti i zbog toga je odgovoran za izbor koga sam načini. Raspravljati o kada i kaderu jeste pogrešno i zabranjeno. Jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve selleme izišao pred ashabe koji su bili okupljeni i razgovarali o kada i kaderu. Kaže jedan od ashaba: kada sam ga pogledao, njegovo lice izgledalo kao da ste raspučili ruman, nar u njega. Dakle, toliko je pocrvenilo kao boja od nara koja se prospe po bijeloj odjeći ili bijelom ozaranom licu. Pa je rekao: ma lekum tadribune kitab Allahi ba'dahu bi ba'd bihada halaka man kana qablakum. Šta je to s vama? Zašto poništavate, zašto negirate jedan dio knjige s drugim? Zaista su zbog ovoga uništeni narodi prije vas.
Mnogi ashabi su isto tako upozoravali od opasnosti ove teme, govoreći o tome da se ona može razumjeti samo kroz istinski iman, kroz prihvatanje svih ostalih temelja imana i kao logičan slijed, logičan mu'minskom logikom, uvijek to ponavljam, se jednostavno prihvata i vjerovanje u Allahu dželešanuhu odredbu. Prenosi se da je Alija radijallahu anhu upitan o kada i kaderu u Allahu dželešanuhu odredbi, pa je rekao: to je duboko more, nemoj u njega zalaziti. A onda mu je rečeno: obavijesti nas nešto o tome. Pa je rekao: sirrullahi fala takallafhu. To je Allahova tajna i zato nemoj džaba ulagati napore da je spoznaš. To je tajna koju je Allah dželešanuhu sačuvao za sebe. Zato jeste čuveni el-imam Tahavija u svojoj poslanci, kratkoj poslanci, ali tako vrijednoj akajdu, rekao: el-ilmu ilman. Postoje dvije vrste znanja. Jedno znanje koje je prisutno i poznato ljudima, a drugo znanje koje je nepoznato, koje je skriveno. Zato je poricanje ili nijekanje poznatog znanja prisutnog među ljudima kufr, a isto tako tvrditi da se zna ono što je Allah sakrio, zadržao za sebe, jeste kufr. I zato iman jednog čovjeka neće biti potpun sve dok ne prihvati znanje koje je Allah dželešanuhu poslao i otkrio putem objave i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, a isto tako dok se ne kani traganja za onim znanjem koje je Allah dželešanuhu učinio nedostupnim ljudima, skrivenim i ostavio samo za sebe. جد بلطفك يا إلهي من له زاد قليل مفلس بالصدق يأتي عندما بك Veliki je utjecaj vjerovanja u Allahu dželešanuhu odredbu na život ljudi, na njihovo ponašanje. Veliki iman u Allaha dželešanuhu sa čvrstim ubjeđenjem da je on sve odredio jeste izvor snage muslimana u svim vremenima. Ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji su bili srčani mu'mini i najbolji poslije samog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, opisuju kao ljude koji nisu puno pitali. Naime, Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže: ma ra'aytu qauman khayran min ashabi rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem. Ja nisam vidio naroda boljeg od ashaba Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ma sa'aluhu illa an 13 mas'alatan hatta qubid. Oni su mu postavili samo 13 pitanja za njegovog života, dakle. Naime, u Kur'anu se na 13 mjesta navode ajeta koja počinju jes'alunek, pitaju te. Dakle, samo 13 pitanja su ashabi postavili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme zato što su bili iskreni vjernici i nije bilo posebnih nejasnoća koje su iziskivale dodatna pitanja. Evo kako su ashabi posmatrali ovu problematiku. Od Ibn Dejlemija se prenosi da je rekao: došao sam u Bej ibn Ka'bu i rekao mu: čini mi se da nešto osjećam nelagodno prema kada'u i kadaru, prema Allahu i dželšanhu odredbi. Fahaddisni la'alla Allah yuzhibu min qalbi. Pa sam došao do tebe da mi nešto o tome kažeš, ne bi li Allah dželešanuhu tu nelagodnost u mom srcu otklonio. Pa mu je onda on odgovorio, odnosno rekao: kada bi Allah dželešanuhu kaznio sve stanovnike nebesa i zemlje, on bi to uradio, a ne bi bio nepravedan prema njima. Ali isto tako, kada bi se svima njima smilovao, njegova milost bi njima bila bolja od njihovih dijela. A isto tako dobro znaj, kada bi udjelio zlata kolik brdo Uhud na Allahovom dželešanuhu putu, to od tebe ne bi bilo primljeno sve dok ne povjeruješ u Allahovu dželešanuhu odredbu i dok ne budeš čvrsto ubijeđen da te ne može ništa zadesiti niti mimoići bez Allahove dželešanuhu odredbe. Zatim kaže Ibn Dejlemi: otišao sam do Ibn Mas'uda pa mi je rekao isto tako ili slično. Zatim sam otišao do Huzejfe, pa mi je on gotovo isto ispričao. Zatim sam otišao do Zejd ibn Thabita, pa mi je kazao da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao nešto tako. Dakle, ovaj primjer ashaba nas uči da jedni drugi trebamo podsjećati na te temeljne istine imana. Da kada čovjek osjeti neku slabost, neku eventualnu sumnju, treba da ode jakom vjerniku za koga zna da je jaka imana, da mu tu sumnju otklone, da od njega čuje, da ga podsjeti na te velike istine i da na takav način liječi tu svoju slabost. Zatim sjetimo se hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme kog je izgovorio Ibnu Abbasu, mladiću tada, na sljedeći način: ja gulam ihfadillaha yahfaduk, o mladiću,
pripazi na Allaha, pa će i Allah tebe čuvati. Ihfadillaha tajidhu tijahak, pazi na Allaha, pa ćeš ga naći. Pazi na Allaha, pa će ti pomoći. Iza sa'alta fas'alillah, ako već pitaš, onda pitaj Allaha. Wa iza sta'anta fasta'in billah, a ako tražiš pomoć, onda je traži od Allaha. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ. I dobro znaj, kada bi se cijeli svijet, svi ljudi sakupili da ti donesu nekakvu korist, ne bi ti mogli donijeti ništa više od onoga što ti je Allah Đelešanuhu već propisao. Isto tako, kada bi se svi oni sakupili da ti naude, da ti neku štetu nanesu, ne bi to mogli uraditi ili ne bi mogli uraditi ništa više od onoga što ti je već Allah Đelešanuhu zapisao. Zaista su pera prestala pisati, to je već dakle gotovo i listovi su se osušili. To je već prošlost, to je sve zapisano. Ovakvo ubjeđenje jeste bio izvor snage muslimana koji su čvrsto ubjeđeni da je određen datum smrti, bili hrabri, ponositi, radini, bili puni elana i neustrašivi u svim svojim projektima, kako vojnim pohodima, tako naučnim eksperimentima, tako u svakoj vrsti rada u životu na ovom svijetu. Tako su čvrsto vjerovali da njihovo sakrivanje ili neodlazak na bojno polje nimalo neće udaljiti ili odgoditi datum smrti koji je već zapisan. A isto tako njihov odlazak na bojno polje, učešće u akcijama, u bitkama, neće nimalo ubrzati datum koji je već zabilježen. To je bila snaga kojom su osvojili cijeli svijet. Snaga i motiv za kreativan rad, za napredak, za ulaganje truda, za dakle neustrašivost, za neumornost na hajrli projektima s kojima je Allah Đelešanuhu zadovoljan. To je primijetio jedan francuski mislilac Renon kada je rekao: čudan je primjer muslimana. Prve generacije muslimana su vjerovale da je sve određeno i to je bio izvor njihove snage, elana, pokretljivosti, njihovih uspjeha, njihovog napretka. Ali je interesantno da današnji muslimani vjeruju u isto, vjeruju u Allahu Đelešanuhu odredbu, ali je to razlog njihovog nerada, njihove lijenosti, njihove inertnosti, njihovog neuspjeha i pravdaju se time za sve svoje neuspjehe. Vidite, to je jedna velika činjenica kada se pogrešno shvate temelji imana, kada se jednostavno ne prihvate svi u jednoj cjelini, u kontekstu kako smo govorili i izlagali na ovim našim druženjima, na ovim našim predavanjima, onda dolazi do poremećaja i jednostavno se gubi suština i rezultat imana izostaje. Zato je, braćo i sestre, neophodno da obnovimo naš iman, da se podsjetimo na ove istine, da isčitavamo Kur'an i hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako bi stalno te istine obnavljali, kako bi ih jačali u svojim srcima, svojim grudima, svojim mislima i na takav način imali pravu predstavu o svemu tome i jačali iman koji će imati velikog utjecaja na naš život, počevši od razmišljanja pa preko dijela, planiranja, analiza i svakog drugog vida angažmana u životu na ovome svijetu. Vjerovanje u kada i kadar znači biti zadovoljan sa onim što je Allah Đelešanuhu odredio. A kako može vjernik, svjestan veličine Allaha Đelešanuhu, njegove pravednosti, njegove ljubavi prema svojim robovima, njegove milosti prema njima, kako može drugačije da se odnosi prema Allahu nego da bude zadovoljan? Shvatiti vjerovanje u kada i kadar na ovakav način može samo iskreni vjernik koji zaista pokušava da udovolji Allahu Đelešanuhu. Mi danas imamo problema zbog toga što mnogi koji još uopće ne klanjaju ili nisu redovni u svojih 5 vakata namaza žele da o ovoj temi raspravljaju, da isključivo racionalno svojim razumom pokušaju da prodru do suštine ove tematike i to je normalno pogrešno i nikada takvi neće doći do rješenja i neće moći shvatiti ovu problematiku. Ovo može shvatiti samo mu'min sa mu'minskom logikom, onaj koji istinski voli Allaha Đelešanuhu, koji je spoznao svoga gospodara i koji je svjestan njegove veličine i na kraju pokušava da bude zadovoljan sa njegovom odredbom u svemu. Ovakvo ubjeđenje briše sve tragove bilo kakvog kukavičluka, lijenosti, nerada i negativnih osobina kod čovjeka i ono jeste tajna uspjeha muslimana i danas. Čvrsto vjerujem kada bi muslimani shvatili na ovakav način ove temelje imana, pogotovo kada je u pitanju kada i kader,
da bi ponovo doživjeli preporod, da bi uspjeli da dostignu svjetski nivo u svim segmentima nauke i da ga prestignu i da preuzmu kormilo u svim istraživanjima i jednostavno da povedu čovječanstvo pravim putem i da ga izbave iz ovih kriza u koje je zapalo. Na kraju izlaganja ove teme, braćo i sestre, želio bih ukazati na jednu veoma važnu činjenicu, a ta je da vjerovanje u Allahu dželešanuhu odredbu ne negira postupanje po uzročno posljedičnim zakonstvima koje je Allah dželešanuhu postavio u životu na ovom svijetu. Dakle, niko ne treba da razumije i normalno vjernik koji kompletan Kur'an sagleda uputu Allaha dželešanuhu to neće ni uraditi, ali kažem, niko ne može poslije ovoga kazati sve je određeno, onda nema problema. Dakle, ne smijemo shvatati logikom ovih muslimana iz dekadence islama i posljednjih perioda kojima su pokazali svoju nesnalažljivost, svoje pogrešno shvatanje i tako dalje, po kojoj mnogi kažu sve je određeno. Što ja moram planirati za sutra kad je to Allah odredio? Što se moram toliko truditi kad je već unaprijed određeno kad će to samo po sebi doći? To je jedna velika zabluda. Naprotiv, vjerovanje u Allahu dželešanuhu odredbu nimalo ne umanjuje važnost, dakle, tog uzročno-posljedičnog sistema kog je Allah dželešanuhu uspostavio, po kome sve počiva u životnom svijetu. Dakle, ako nisi posijao, nećeš ni požnjeti. To je pravilo koga svi znamo. Zato jeste poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao onom beduinu kad ga upitao da li da sveže devu pa zaspi ili da je pusti da se osloni na Allaha dželešanuhu i da nema potrebe da je sveže. Pa mu je on rekao sveži je, a zatim se osloni na Allaha. To su zakonitosti, to su naredbe, imperativi vjere ljudima u životu na ovom svijetu i od toga se ne smije odstupati. Čak kada je u pitanju bolest, po većini islamske uleme čovjek je dužan da se liječi. Obavezno je da se liječi. Pojedini kažu da nije, odnosno da čovjek može da se ne liječi, dok drugi kažu da nije obavezan da se liječi, nego će biti nagrađen kod Allaha ako se strpi na tom iskušenju bolesti ili eventualno umre u tom pogledu, dakle jednostavno izražavajući to zadovoljstvo sa Allahom odredbom. Međutim, većina uleme stoji na stanovištu da je čovjek dužan da se liječi i da je griješan ukoliko dozvoli da se bolest širi, a da ne pokuša da je spriječi i da je izliječi. Sve su to konkretna uputstva hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme koja upućuju čovjeka da bude aktivan član zajednice u kojoj živi, da vodi računa o sebi, da vodi računa o svom tijelu, o svojoj duši, da vodi računa o svojoj porodici, da vodi računa o široj zajednici. Na ovakav način je moguće izaći iz ove krize i napraviti taj preokret koji Allah dželešanuhu od nas traži kao preduslov za njegovu pomoć i izmjenu našeg stanja u kome se nalazimo. Allah dželešanuhu kaže: "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Zaista Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne promijeni sam sebe. Dakle, prvi korak u toj izmjeni samih nas jeste u nama, odluka da promijenimo svoj odnos prema Allahu dželešanuhu, svoj odnos prema dini islamu, svoj odnos prema poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, svoj odnos prema Kur'anu Kerimu, da se vratimo Allahu dželešanuhu objavi, njegovoj uputi, da iz nje crpimo instrukcije za svoje ponašanje, pravila po kojima ćemo prosuđivati i planirati svoju budućnost. Molim Allaha dželešanuhu da nam pomogne da budemo od onih koji će načiniti taj prvi najvažniji korak, koji će se vratiti Allahu, koji će se družiti sa Kur'anom i kao takvi zaslužiti njegovu pomoć i uspjeti i na ovom i na budućem svijetu. I na kraju ovog ciklusa, braćo i sestre, želim samo skrenuti vašu pažnju da smatram neophodnim uz ovih 6 naslova o temeljima vjerovanja saslušati i 7. kasetu, 7. predavanje koje će govoriti o dijelima koja izvode iz imana. Mislim da je to isto tako potrebno i važno kako bi mogli da se čuvamo dijela koja naš iman narušavaju. Amin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad. Kullama absartu ardi tahta aqdami al-ghuzah ar'adat fi sa'ri ruhi wa qtala fiha nadha kullama Studio Sebin Zenica vam nudi veliki izbor audio i video materijala, audio kompleti života ashaba iz života tabiina, prijevod značenja Kur'ana kao i video produkcije naučnog edukativnog programa te crtanih filmova za najmlađe. لا
Zato nas posjetite na adresu Kanal 22 Zenica ili putem telefona 413-257. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullama.